izanju tenzija. Šefica stručnog tima Nacionalnog savjeta za borbu protiv visoke korupcije Vanja Čalović-Marković saopštila je da je devastacija korita Tare tokom izgradnje prve dionice autoputa trajala 3 godine. Dodala je i da se za aviokarte za kineske radnike na autoputu mjesečno izdvajalo 100.000 eura, kada su troškovi kantina za samo 9 mjeseci iznosili 500.000 eura. Izvođač radova na autoputu Bar Boljare do kraja prošle godine za zarade potrošio je najmanje 80 miliona eura, saopštila je rukovoditeljka stručnog tima Nacionalnog savjeta za borbu protiv korupcije na visokom nivou Vanja Čalović-Marković. Zarade zaposlenih iz Crne Gore su iznosile oko 10 miliona eura, strancima smo dali 70 miliona eura. Ovo su pare koje mi vraćamo, ne zaboravite, kroz taj kredit. E sada da vidimo kolika je bila ta zarada. 10 najvećih zarada je nas je koštalo ukupno preko 4,3 miliona eura. 10 ljudi koji su radili na autoputu su za svoj rad uzeli od našeg novca 4,3 miliona eura. Crnogorci su plaćali i aviokarte do Kine i to u visokim iznosima, kazala je Čalović-Marković. Od aprila do decembra 2019. godine samo za aviokarte platili smo 900.000 eura. 100.000 eura mjesečno za aviokarte Kineza. Pri čemu ti računi, neki od tih računa nemaju imena, nego imaju samo neke šifre putnika. Nemaju destinacije, mi ne znamo gdje su ti ljudi putovali. Prema njenim riječima, troškovi kantina u kampovima za samo 9 mjeseci su iznosili oko 500.000 eura. Potpredsjednik vlade Crne Gore Dritan Abazović rekao je da niko nema nikakvu potrebu da bilo šta skriva u vezi sa projektom autoputa. Za neke aktivnosti koje bi trebalo da sprovodi tužilaštvo u narednom periodu, neko slobodno tužilaštvo u narednom periodu, nego imaju i edukativnu i emancipatorsku formu. Dakle, mi moramo da navikavamo novu strukturu vlasti, bilo koju strukturu vlasti koja će doći i nakon ove, da jednostavno ni po koju cijenu ne ulaze u kršenje zakona ili preduzimanje radnji koji na kraju, to svi želimo, mogu dobiti epilog i kroz krivične prijave, i kroz istrage, i kroz gonjenja, i kroz sudske procese. A osim što su za Crnu Goru ovo veliki finansijski gubici, velike posljedice Kinezi ostavili su i na životnu sredinu, kazala je Čalović-Marković. Od početka izgradnje autoputa to pokazuje zvanična dokumentacija u posjedu većeg broja institucija. Kineski izvođač radova je permanentno godinama devastirao životnu sredinu, a ponajviše rijeku Taru. I to pokazuju dokazi do kojih smo uspjeli da dođemo. Ona se osvrnula i na jučerašnju posjetu Luci Bar. Kaže da nikada u životu nije vidjela arhivu kakva postoji u toj kompaniji. Koja se nalazi u dvolisnicama, posložena u otvorene ormare iz kojih papiri cure. Znači imate 2 ormara otvorena u kojima se nalaze ti kao fajlovi složeni, sve papirna verzija, ne postoji elektronska arhiva. Čalović-Marković je rekla da ogroman novac prolazi kroz slobodnu zonu Luke Bar, zbog čega je pod hitno potrebna